Danas smo imali evo najobjedinjeniju sjednicu vlade federacije od početka mandata. Gotovo 100 tačaka, ali nije samo ona obimna po broju tačaka, nego je obimna po sadržaju. Tu su neki, ja mogu reći, najobimnija je po količini zakona, odluka i izvještaja koji su došli danas na nju. Već je rečeno da ministar Jozić je neke vrlo važne zakone, znači danas donio o Ustavnom sudu, o suzbijanju organiziranih oblika krivičnih dijela, jel, pred nacrt, predmet zakona zatim zakon o stečajnom postupku, konačno evo i on je poslije mnogo reperkusija tu. Slijedi znači i zakon o slobodnim zonama u Federaciji Bosne i Hercegovine, zatim budžetski blok koji će ministar Milićević dopune budžeta vezano za Lašu, novi 107 miliona maraka koji naše kapitalne investicije u ovom budžetu koji su najveći od postanka federacije, 252 miliona, podižu na 359 miliona maraka. Tu je naravno i zaduživanje vezano za Mostar Jug i Zencu, zaobilaznica Zencu. I naravno ministar Drljača će vas upoznati o prvoj praktičnoj primjeni zakona, novog zakona o PIV, prvom bonitetu koji donosi taj zakon povećanju penzija. Prošlu sjednicu smo imali izvještaj o izvršenju proračuna i tada je utvrđen suficit i po tekućem poslovanju za 2017. godinu i akumulirani suficit za vladu federacije u 2017. godini 112 miliona. Zaključak je bio vlade da se sredstva u visini od 107 miliona po rebalansu za 2018. godinu usmjere u putnu infrastrukturu, odnosno za potporu iz proračuna u izgradnji brzih cesta i autoceste. Danas smo imali pripremu po hitnoj proceduri izmjena i dopuna proračuna za 2018. godinu. Prošli tjedan smo načelno izdogovarali da u parlamentu se razmatra izmjena i dopuna ovog proračuna, što znači da bi mi imali povećanje na razdjelu kapitalnih ulaganja od 43% i ta ulaganja bi, znači sa planirane negdje oko 250 miliona, doživjeli povećanje 356 miliona. Ukupan akumulirani deficit u 2017. godine za sve nivoje vlasti u federaciji iznose 144,1 milion, dok je u 2016. godini iznosio 473,5 miliona. Danas smo mi kao vlada utvrdili i prijedlog odluka o prihvaćanju zaduženja po kreditnim sporazumima međunarodnih financijskih institucija. To su znači Kuvajtski fond za arapski ekonomski razvoj, to je Evropska banka za obnovu i razvoj, a radi se o kreditiranju određenih dionica na koridoru 5C. Ukupan prijedlog ovih prihvaćanja zaduženja je oko 260 miliona eura sa vrlo ispregovaranim i uvjetima tog kredita, sa rokovima otplate i načinima korištenja tog kredita. Uz ovih 107 miliona potpore iz proračuna, kreditno zaduženje po ovim odlukama našim, ono 260 miliona, mislim da su se stvorili preduvjeti da se i ovaj dio oko putne infrastrukture intenzivnije počne realizirati u drugom dijelu godine. Hvala.